Poštovane gospođe, poštovane gospodo, dragi svi koji ste došli na ovu svečanost u Julijanu, onda u ovaj dom, Prešernov dom, da bismo čuli nešto o onome za kojega naši glagoljaši kažu i ovi drugi, da je stup katoličanstva i katoličke crkve. Sveti Jeronim zauzima posebujno mjesto u hrvatskoj kulturi i književnosti. Ponajprije, on je svojim porijeklom vezan za naš nacionalni, širi nacionalni prostor. Isticanje njegovog dalmatinskog porijekla kojemu je spočitno Galadije, da bi ga omalovažio kao osobu i Dalmaciju kao njegov zavičaj, tijekom stoljeća preobrazilo se u posvemašnju afirmaciju i njegove domovine Dalmacije, odnosno prostora otkuda tvrdimo da je on. O svom zavičaju Jeronim nije mislio naročito plovno. To je kraj gdje se misli samo na jelo i piće. Druge su bile strane njegovim sugrađanima. On to na lijepo na latinskom piše, očito je to neki odgovor u nekoj poslanici. S vremenom, međutim, kako je rastao kult sveca, raslo je i poštovanje i samopoštovanje njegovog zavičaja i domovine. Palladio ju je imenovao Dalmacijom Hieronymos, a potis Dalmatijas, nekakav Jeronim iz Dalmacije, dok Jeronim samo kaže da je rođen u gradu Sidonu na granici Dalmacije i Panije. Mišljenje da je Jeronim potekao iz naših krajeva, iz Dalmacije i Istre, te tako i legenda o nadgrobnoj ploči na njegovu grobu na Glagoljici, koja je tobože stajala u crkvi u Zrenju, starom Stenonu, po njihovom mišljenju, podržali su hrvatski glagoljaši, te su ga ponekad nazivali Hrvatinom, to je stanovnikom Hrvatske, ne smatrajući da time brišu odrednicu da je on Dalmatinac. U jednom latiničkom rukopisu iz 16. stoljeća priređivački i prevodilac teksta na mjestu gdje mu se učinilo doličnim zapisuje rodoljubiv usklik ponosa Jeronim je naš Dalmatin. On je dika i poštenje, slava i svjetlost, kruna hrvatskoga jezika. Jezika znači nacija. Slično u jednoj latiničkoj službi oficiju koja se nalazi u mojoj zbirci iz 17. najkasnije 17. stoljeća. Jerolime, sveti i čudnovati naučitelju svete crkve, diko i kruno naše Dalmacije i sve hrvatske zemlje. Otkad su glagoljaši počeli pripisivati glagoljicu svetom Jeronimu, a to je sigurno bilo već početkom 13. stoljeća, Jeronimov kult uz kult svetog Jurija Zmaju ubojice proširio se na cjelokupnom hrvatskom prostoru, a posebno se u krajima s latinskom liturgijom, kao i u krajima sa slavenskim bogoslužjem i glagolskim pismom. Jeronimov kult intenzivno su širili kasnije i Parini, u nas prisutan red 13. stoljeća, jer on je najveći autor životopisa svetog Pavla prvog pustinjaka, te tako u katoličkoj crkvi imamo dva prva pustinjaka. Jedan je sveti Antonije Antus, cvijet istočnog redovništva, a sveti Jeronim je bio u pustinji i nije bio baš jako zadovoljan kako su oni zapravo pobjegli u svijet, a tadašnji biologičke regule i tako se stavljaju. Zato je ostao malo u tom smislu tipično temeljima. Zato mislim da je napisano legendu svetog Paulu sve male, to jest redovnici trebaju biti skromni i maleni. Taj tekst je između hagiografije i jednog zapravo romana poučnog. Od tog vremena, kad je glagoljica ušla i u crkvenski, kad je više nego drugdje u našem usprimorskih krajima ušla glagoljica i kad se skoro crkveno-slavenskom jeziku,
senjski biskup zamolio Papu Inocencija IV. 1248. godine da može, kao i njegov kler, misliti na staroslavenskom jeziku. Od tog vremena u Senjskoj biskupiji sve do novih vremena glagoljica, spjevana misa se mogla služiti samo na glagoljici, tiha misa i na latinskom jeziku. Prije toga su slično odobrenje dobili i omišaljski benediktinci i tako je zapravo ta misao da je on zaštitnik toga u nekom smislu sveta laž koja je doista zaštitila glagoljicu od zapravo uništenja u vremenu kad je to nastalo. Nakon te odredbe nastaje velik broj novih tekstova i brevijara i misala u kojima je on doista i u kalendaru i u drugim tekstovima kao dupleks, slavi se kao dupleks i tako je zapravo već uzavičajen u ovim našim krajima. Jure iz Slavonije, 1614, profesor na Sorboni, te mišljenje potkrijepilo u jednom prijepisu, u knjizi prijepisa komentara psalmima. Napisao je svojom rukom nekoliko glagolskih tekstova s paralelnom latiničkom transkripcijom i tome još dodao glagolski popis slova alfabeta, ističući da je glagoljica hrvatsko pismo, iste alfabetum est Haravaticum, aludirajući na taj način na jeronimovsku tradiciju o porijeklu glagoljice koja je tada, evo, nekako se počelo učvršćivati uz glagoljicu i taj prostor. Ipak treba istaknuti da je davno 1047. ruski pop Kuprir, prepisujući jedan tekst na ćirilicu, zapisao da ga prepisuje iz Kurilovice. Naravno, dakle, da tada je za njega to doista bilo zapravo to pismo Kurilovica i Ćirilovo, jer se već pripisuje posebice ne Jeronimu, nego Svetome Ćirilu. Ali to je jedno posebno ime. Ćirilica je, kao što znamo, grčko pismo uređeno za slavenske znakove. U glagoljaškoj tradiciji kult Jeronima ima istaknuto mjesto u liturgijskim knjigama, u psalmima i brevijarima, te mu je služba, kao što sam rekao, uvijek svečana Bogu za svoj narod. Kako je bio pustinjan, monah, on je uzor monaškoga života, a Pahomijeva regula naziva se i Jeronimovom regulom. Jeronimov životopis Svetoga Pavla ćete danas više slušati, prvoga pustinjaka, ušli je u glagolske brevijare, u ostalom kao i Jeronimova služba, obilježena opsežnim čitanjima o njegovu životu i djelu i čudesima. Njegov lik nalazimo na brojnim hrvatsko-glagolskim brevijarima, u crkvama, ali i na freskama. Jeronimovska glagoljaška tradicija smatrala ga je svojim rodonačelnikom. Iz jedne vijesti da je Sveto pismo preveo na svoj jezik mea lingua, shvatilo se da je taj jezik različit od latinskoga, jer bi inače bio rekao nostra lingua. Jedna mala netočnost ili slično napravila je veliki, dakle nama veliku uslugu. Kad je Papa Inocencije i potvrdio to, a nakon toga i kralj Karlo IV. 1346. do 1370. pozvaje naše glagoljaše u brak, bilo ih je i prije, ali taj glagoljaški sloj kralju Polske rano nestao, a samostan u Emausi na Slovanih je crkvu posvetio svetoj braći Ćirilu i Metodu, ali i svetom Jeronimu.
nije ih razlikovao u tome kultu, jer nije vjerojatno ni mogao znati zapravo ni relacije godine i slično. U određenim vremenima godine postaju kao jedna jedina zdjela iz koje se crpi sve što je bilo potrebno. Novljanski drugi vrhnički četiri imaju posebne lekcije, a sačuvane su i u Petrisovom zborniku. U našoj književnosti, negdje od 14. stoljeća dalje, prevode se dvije apokrifne poslanice Svetog Jeronima, koje su kasnije ušle i u Jeronimov translate. Nalazimo ih i u Ivančićevu zborniku s prijelaza iz 14. u 15. stoljeće, nepotpuno. Veoma je jedna poslanica arhaična, to znači da je prevedena iz ranijeg razumja. Translate Svetog Jeronima bila je ona knjiga koju su glagoljaši čitali, iz koje su zapravo učili kako živjeti monaški život. Neću govoriti šta sve taj tranzit sačuva, ali među tim knjigama je i tekst Angelske kriposti, za koje se tvrdi da ju je sastavljao Marko Marlić u Manastircima, to jest zapravo da je kružila i ranije u prijepisima, a onda je ušla i u tu tiskanu knjigu. Marko Marlić, za koga smatramo da je otac hrvatske književnosti, imao je nekoliko knjiga poslanica Svetog Jeronima, nekoliko izdanja koje su inkunabule, jedno palamsko izdanje, jedno bambersko. A imao je i jedno izdanje tranzita, danas u Metropolitaniji. Na marginama knjige Marlić je zapisivao, a posebno je zapisao i to glagoljicom riječi Slovinje i Strigova. Strigova, misleći na Zrina, odnosno kao sadašnje mjesto za njegovo rodno mjesto. Od dviju Marulićevih poslanica Duli Katarini Obertića, druga sačuvanija i potpunija, podsjeća svojim sastavcima i tekstom na poslanici Svetog Jeronima Eustohiji, o darcima. Sveti Jeronim se zahvaljuje za ono što mu je ova glavnica poslala, a nešto slično čini i Marko Marulić Duni Katarini Obertića. U drugom novljanskom brevijaru, u čitanju o njemu, čitamo Vitliome Judejcem, pogrebenje Svetoga Jeronima Prozvjetera, s u Borožnem dijelu Belgradskoj iže jest v Dalmaciji Panonije na Meji. 480. Valja spomenuti da je i Jeronimo de Vilis Illustribus potaklo Marka Marulića na pisanje svojevrsne moralističke enciklopedije iz Staroga Zavjeta, De Veteris Instrumenti Viris Illustribus, izašao ponovno novo izdanje. Pop Martinac, pišući svoj zapis o Krvalskoj bitci, u nekom se smislu nadovezuje, čito je Jeronima da se to nekako dogodilo onako kao što je Jeronim pisao o razvorenju svoga mjesta, Heliodoro, Oceanom, Sulpiciju i u životu Svete Marcele. U svom odlučnom i pomirnom suprotstavljanju katoličkoj crkvi, Matija Lačić i Vili Biziste Svetog Jeronima ubraja u svjedoke istine i visoko cijeli njegov riječ, ali smatra da je zapravo prvi kritik crkve i prvi kritik zapravo onih koji su u crkvi preuzeli vlast. To je Sveti Jeronim toliko ozlojedio dvorjanike Rimske crkve da mu je bio život u opasnosti, te je podigao upustiju udelnike. Znamo iz tekstova da je Velim Tihić, od kojega je ostao pripis jednog katoličkog
Lucidara napisao život svetog Jeronima, neko je naručio pa je objavio javni bilježnik i zapisao da on ima i svoje prijevod svetog Jeronima ili neki drugi, ali jednu knjigu, prevesti, odnosno prepisati, koja je tada imala 11.550 stihova. Taj prijepis ništa slično da nas, nažalost, nije stigao. A Petar Zoranić u Planinama jasno kaže da zove svetog Jeronima kao klonom našega jezika, to je stupu našega jezika, i kaže da me tumačenje, prijevodi, tekstovi svetog Jeronima, blaženog Jeronima ne bi uvižvao, to je da ne bi na njima vjerovao, s priroko, s pogreškama i nespretno bih pisao, bojim se. Dakle, to je sve svađanje tom duhu, da je Sveti Jeronim u temeljima naše književnosti, što naravno je cijela lijepa zgoda da se kaže dubinu toga, ali danas znamo da tako je bilo. Svetog Jeronima u svojim knjigama spomenuo Faust Vrančić, Aleksandar Komulović, Vinko Pribojeć, Šimon Kožičić i još mnogi drugi, i uvijek ga nazivaju krunom, čašću i dikom naroda i jezika našega. Tome se pridružuju i dubrovački polikvistori koji su svetog Jeronima ubrajali među naše svece, unatoč tome što je Anselmo Bandolio, jedan od najvećih stojčara, rekao neka se u to ne petruju, ali se upravo u svim tim svojim tekstova, Trinitatis Ilirice i slično, bez svetog Jeronima nisu ni mogli zamisliti svoje tekstove sve do Apelinija u 19. stoljeću. Sve druge kritike koje su ga pokušale uvrstiti izvan hrvatskog prostora zapravo su bile slabije dočekana. A i Marulić na to je odgovorio i u jednom kratkom spisu koji je tiskan in eos quimiatum Hieronymum Hieronymum Italu esse contendum, koja je zapravo imala, to je bio odgovor na to da ga ne treba prisvajati tamo gdje on je bio. U drugoj polovici 15. stoljeća najedanput se njegovo ime povezuje sa Štrigovom. Neki su ga smatrali čak da je smješten u Bosnu, koja je tada bila dio Hrvatske, ali zapravo već je bio u Štrigovu. I čini se da su tome pomogli i grofovi Celjski i Aeneas i Kolomini, tako da zapravo nakon toga je taj posud, da ga se sve više smatra, kao što je Ilov rekao, na granicu Flavonije i Dalmacije. Zanimljivo da je jedan hrvatski protestant u jednom pismu sasvim izvan toga sustava pohvalio naše protestante Antona Dalmatina i Stipana Konzula, te ih naziva drugim Čirilom i Metodom. To znači da je u isto vrijeme ovoj dvojici bila njihova kasnija istina koja je. Nikola Modraški 1470. piše glagoljašama u obranu glagolice i on tvrdi da je katolička crkva uvjerena da je Sveti Jeronim običaje i uredbe, se pripisuju Svetom Jeronimu, dakle, po mnogim crkvama, po Hrvati i Dalmaciji, običaje i uredbe Svetog Jeronima naredila je Sveta Mati Crkva i velečasno svojim prijateljima. O rodnom mjestu Svetog Jeronima nećemo ovdje govoriti, jer je to zapravo, već smo nešto čuli, ali zapravo da svi naši pokušavaju njega misliti na naše mjesto. Od Erazma, Marlića, Mrnavića, Lučića, Đurđevića, Slavenovća, Čikarelija, Bulića i sl. Pa čak i jedan Štanković iz Barbara smatrali da u naše krajeve.
Drugi su, i kao frata Roko Rogošić, prvi koji ga je smjestio, zapravo, rekao je da je stidno ležao ispod Julijskih Alpi u okolici Svetog Petra na Krasu. Tipka danas, kao potvrdu za tu svoju tvrdnju, uzima i tvrdnje Svetog Jeronima i dotadašnje spoznaje iz antičke geografije. U naše vrijeme, profesor i prijatelj Mate Sujić, to je mjesto pomakao malo prema hrvatskoj strani, u današnje Mune, Žejane i Brgu. Žejane je neki način htio reći etimološki da je to nastalo od imena njegovog oca Eusebija, a Mune da je bio onaj samostan u kojem je bila njegova sestra. Povjesničar, a nije etimolog. Danas imamo povjesničare koji kažu da je Gavtarijsku glagolicu, da smo donijeli i prije Čirila i Metoda, ali ne baš od Svetoga. Skraćivat će koliko se može, ali od tome akcija prema Splitsku gradu danas zapravo stvarno je ta veza, poznana veza da je on u nekom smislu donio svjetlost i zapadu, posebice s tim prijevod Svetoga pisma na latinski jezik, čime je zapravo antičku književnost na najbolji način završio, to jest antička književnost tekstom Biblije zaokružen je korpus i nakon toga zapravo ona je u temeljima naše književnosti. Od Marulićeve pjesme pa do svih naših krajeva on je kod nas prisutno, sve do naših prijatelja pokojnog Ivana Barnasa. Nekoliko je velikih biografija, dakle, Franjo Ivanović je nešto više pisao, a zapravo nakon toga je i nekoliko pavlinskih pisaca i biografa svetaca je posvetila velika pozornost. Da neki su odmah rekli da opipali uz Štrigove pored Mure i slično i priklonili su se toj ideji zbog toga što su Zrinski cijelo to područje Zrinski uveo u Mađarsku, a njima je bilo stalo da Sveti Jeronimov dokažu da je to dio slovenske, to jest hrvatske zemlje. U to vrijeme i Handelić će reći u svom rječniku dikcionar, ali reći slovenske, odnosno hrvatske. To je moja je potpuno jedna. Konačno i velika monografija koja je to trebala potvrditi je Natale Solom Sankti Hieronimi. U 20. stoljeću njegov je put bio veoma velik. Juče smo gledali neke slike iz najranijeg razdoblja do našeg vremena i u naše vrijeme Sveti Jeronim doista je u nadležnosti i slikara i kipara, a njegov oratorij, posljednje riječi Svetog Jeronima, i posljednja priča Svetog Jeronima i Sofiju odabra kao Roma, doista su crta puta udarani, zapravo jesu oni romani koji su ostajali našu publiku da Svetog Jeronima ponovno prikaže. I dan danas, oni koji čitaju Jeronima vraćaju se njemu kao uzor našeg pisma, našeg promišljenja. Osim moga prijatelja Marka Držića, Jeronimova Klema i Napujevića iz 30. godina, u kojem zapravo govori kako je taj svijet zapravo obnovio promišljanje ovoga svijeta. Ja mislim da sam tamo stavio sad da je svima sad svoje prirodne pružne. Carissime amiche, volendissimi
amici miei, che domanda de lirico nostro finito. Congregati ex omnibus partibus mundi in Emona Juliana eramus uti studentes eius, qui studium eius vita et opera in qua constituita et ecclesia nostra cattolica. Fiat et in diebus nostre vitae spiritus eius et mana in